Pri biblioteci, kao što svi znate, je zavičajna arheološka zbirka koja trenutno nema prostor, nema izložbeni prostor, u pitanju su negde oko 400 kutija sa 5418 jedinica građe. Zbirka je digitalizovana, obrađena, razvrstana i prosto čeka neki prostor. Sa izradom projektno-tehničke dokumentacije mi smo stvorili uslove za dogradnju biblioteke za ove namene i ja se iskreno nadam da će se to u skorije vreme realizovati.